u skladu sa zakonom o izmjenama i dopunama zakona o pravima branilaca i članova njihovih porodica, mi smo uspostavili registar korisnika boračko-invalidske zaštite. Radi se o kompletnom spisku svih branilaca i članova njihovih porodica koji primaju neku od naknada sa federalnog nivoa. Konkretno tu se nalazi 92.529 imena koji primaju stalnu mjesečnu naknadu iz federalnog budžeta i svi oni koji su po javnim pozivima dobili neku od novčanih pomoći u 2017. godini, a neke su pomoći unesene i od ranije. Uspostavili smo kompletan registar svih tih korisnika i on će biti ažuriran na mjesečnom nivou jer mi imamo stalne promjene ulaska i izlaska korisnika. Za predsjednika federacije i potpredsjednike premijera Federacije Bosne i Hercegovine do premijere kantonalne ministre pripremili i uručili takozvane pristupne kodove da oni mogu, dakle, pratiti stanje u registru korisnika boračko-invalidske zaštite. U registru svaki od korisnika će imati svoj obrazac u kojem će biti jasno definisano njegovo učešće u oružanim snagama, kojoj komponenti pripada i koliko je vremena proveo u oružanim snagama Bosne i Hercegovine. Također u obavezi su, dakle, kantoni i općine u skladu sa ovim zakonom da unesu podatke iz svoje nadležnosti. Prvi cilj je da se jasno zna ko je ostvario određenu vrstu prava, ali prije svega da se dođe do boraca koji su u stanju potrebe, a koji nikada ništa nisu dobili, a vjerovatno ima veliki broj koji nikada ništa nisu ni tražili. Drugi cilj nam je da taj registar bude dostupan institucijama Bosne i Hercegovine, da se može koristiti za službene svrhe u rješavanju statusnih pitanja branilaca, članova njihovih porodica i naravno u cilju rješavanja zahtjeva predstavnika boračkih kategorija. Također, uspostavom ovog registra rješavamo jedan od zahtjeva demobilisanih boraca i svih drugih boračkih kategorija.